Jedan od lidera Demokratskog fronta Milan Knežević tvrdi da su bivši glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić i specijalni tužilac Saša Čađenović sastavljali pitanja koje je potencijalni svjedok Josef Asad trebalo da nauči i tako optuži njega i Andriju Mandića da su ga angažovali za potrebe državnog udara 2016. godine, objavio je Podgorička borba. Knežević je medijima dostavio dokument sa 18 pitanja i odgovora na engleskom jeziku, ali se u njemu ne navodi njihovo porijeklo i datum. Pozvao je predsjedavajući tim tijelom Tatjanu Begović da objavi dokument koji je, kako je rekao, dobila iz SDT-a, ali i da zakaže hitnu sjednicu savjeta na kojoj bi zauzeli stav povodom, ističe, još jednog flagrantnog dokaza o zloupotrebama Katnića i Čađenovića. Beograd ne treba da žuri sa zvaničnim pozivima Jakovu Milatoviću da posjeti Republiku Srbiju, smatra istoričar Aleksandar Raković. On je u gostovanju za Tanjug istakao da Milatović već nije prihvatio iskazivanje dobre volje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da prvo posjeti Beograd, već je rekao da će najprije ići u Brisel, pa onda u Ljubljanu, kao mentora Crne Gore, da bi tek na trećem mjestu prihvatio Vučićev poziv da posjeti Srbiju. Raković ocjenjuje da će Milatovićevi stavovi koje je iznio za samo nekoliko dana od predsjedničkih izbora povećati broj Srba u Crnoj Gori. Rekao je da treba pratiti Milatovićeve poteze prema srpskom pitanju u Crnoj Gori i da li će Demokratski front biti pozvan da bude u narednoj vladi Crne Gore kada Evropa Sad bude bila u prilici da formira vladu. Naglasio je da treba da se vidi hoće li uopšte biti popisa prema identitetskim odrednicama i da li će buduće vlasti Crne Gore relativizovati srpski identitet Crne Gore. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović smatra da bi novoizabrani predsjednik Crne Gore Jakov Milatović trebalo da stavi van snage odluku odlazećeg predsjednika države Mila Đukanovića o raspisivanju izbora za 11. jun. On bi trebalo da okupi sve političke aktere i da zajedno odrede novi datum izbora, istako je Abazović u toku gostovanja na Prvoj televiziji. On je dodao da nije dobro da se dopusti da Đukanović na ovakav način daje otkaz poslanicima. To je neprihvatljivo, poručuje Abazović. O predlogu crnogorskog premijera Dritana Abazovića o određivanju novog datuma vanrednih parlamentarnih izbora, komentar stiže iz redova DPS-a. Najbolje je da Abazović napiše kad želi izbore i to objavi na Urinom Facebooku ili svom Twitteru, navele na Twitteru predsjednica Savjeta mladih DPS-a Sonja Milatović. A ako stigne, neka i rezultate tih izbora ispiše, pa ne moramo ni da se mučimo da ih održavamo i obavezno sebe da proglasi za vječnog premijera, a cenzus neka ukine, jer URA neće moći da dosegne 3%, poručila je Sonja Milatović. Pravoslavna gimnazija Sveti Sava u Podgorici trebalo bi da počne da radi školske 2023/24. godine sa jednim odeljenjem učenika, najavio je direktor te škole Jugoslav Blagojević. Blagojević je za agenciju Srna istakao da već sada postoji značajno interesovanje učenika za upis u ovu gimnaziju, a prava slika bit će jasnija u maju kada će biti raspisani konkurs za upis u prvi razred. On je dodao da će Pravoslavna gimnazija početi sa radom u privremenim prostorijama opremljenim po najvišim standardima za izvođenje nastave. Kada je riječ o izgradnji škole, Blagojević kaže da je sva tehnička dokumentacija potrebna za početak izvođenja radova prikupljena i da očekuje da će uskoro krenuti radovi na iskopu temelja. Planirani kapacitet kada bude izgrađena školska zgrada jeste 8 odeljenja, po 2 u svakom razredu, sa oko 200 do 250 učenika, precizirao je Blagojević. Na današnji dan, 9. aprila 1999. godine, počela je bitka na Košarama između tadašnje vojske Savezne Republike Jugoslavije sa jedne i snagama NATO-a, odnosno pripadnicima UČK i vojskom Albanije sa druge strane. Ova bitka u kojoj su se pripadnici vojske Savezne Republike Jugoslavije, uglavnom mladi vojnici, borili sa daleko nadmoćnim neprijateljem, pružali gotovo nadljudski otpor, trajala je do 10. juna, podsjeća borba. Zapad se ne sjeća nuklearnog oružja Sjedinjenih Američkih Država u Europi, ali histerično reaguje na namjere Rusije da izgradi skladišta za takvo naoružanje u Bjelorusiji, rekao je danas portparol ruskog predsjednika Dmitrij Peskov televizije Rusija 24. Moskva i Kijev ranije su objavili da su postigli dogovor o razmještanju ruskog atomskog naoružanja u Bjelorusiji, prenosi TASS.